bi neko postao sudija ili tužilac, nije dovoljno da završi pravni fakultet, ima radno iskustvo i položi pravosudni ispit. Dodatno obrazovanje sudije, advokati i tužioci dobiju na Pravosudnoj akademiji. Prva generacija je upisana 2010. godine. Cilj osnivanja Pravosudne akademije je da doprinese profesionalnom, nezavisnom, nepristrasnom i efikasnom obavljanju sudijske funkcije. Kako je danas, da li su u polaznici akademije studenti ili se sa njima zasniva radni odnos? Gost jutarnjeg programa je Nenad Vujić, direktor Pravosudne akademije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala i na pozivu. Svako onaj ko položi pravosudni ispit, posle toga konkuriše na Pravosudnu akademiju i prolazi jedan test iz tri koraka, znači pisani test, test ličnosti i na kraju usmeni radi hipotetički slučaj gde pokazuje svoje sposobnosti da može da uđe znači, u Pravosudnu akademiju i onda su na programu takozvane početne obuke gde rade direktno sa svojim mentorima, sudijama, tužiocima dve godine, znači onaj praktični rad prolaze i tokom te obuke jedan deo imaju, a to je praksa Evropskog suda u Strasburu i Evropska konvencija, kao i praksa i pravo Evropske unije, zato što jednim delom već Srbija u procesu pridruživanja i primenjuje regulative, odnosno inkorporira ih u svoj pravni sistem, tako da je neophodno da buduće sudije i tužioci budu upoznati i sa tim segmentom. Dakle, obrazovanje na Pravosudnoj akademiji traje dve godine, a koliko je za ovih 12 godina pravnika prošlo obuku na Pravosudnoj akademiji? Negde oko 500 mladih pravnika je prošlo. Oni su, jedan deo njih je već počeo i da radi i rade kao sudije i tužioci. Rezultati pokazuju da je taj put i taj način selekcije dobar, zato što svi ti koji rade kao sudije i tužioci pokazuju jako dobre rezultate, ali i pokazuju i spremnost jednog stalnog, kontinuiranog učešća, zato što i kada neko počne da radi kao sudije ili tužilac, bez obzira da li je završio Pravosudnu akademiju ili nije, on onda ulazi u taj jedan program stalne obuke koju Pravosudna akademija organizuje i negde recimo u periodu pre korone smo na godišnjem nivou imali negde oko 450 edukativnih događaja koji su trajali 1, 2 ili 5 dana. To je nešto zato što sistem mora da se dobro poznaje, zakoni se menjaju, menja se praksa, praksa se usklađuje i onda je neophodno to jedno stalno organizovano praćenje i kroz tu kontinuiranu obuku. Da li postoje prijemni ispiti za upis Pravosudne akademije? Da, nama na Pravosudnoj akademiji Visoki savet sudstva, odnosno Državno veće od tužilaca određuju broj polaznika, koliko ćemo polaznika upisati i koliko je potrebno, da kažemo, s te strane polaznika dodati u sistem za neke dve godine i taj broj varira, nekad je on bude 50-ak, prošle godine smo imali 30 i tako, znači taj broj je na Visokom savetu, oni zasnivaju radni odnos tokom trajanja obuke i po završetku obuke, dok ne budu izabrani na funkciju sudije ili zamenika tužioca, zasnivaju u Pravosudnoj akademiji i to iznosi 70% plate sudije osnovnog suda. Ko su vaši polaznici? Da li su to ljudi koji su završili pravni fakultet, odradili taj pripravnički staž, položili pravosudni ispit i nakon toga upisuju i akademiju? Da. Isključivo oni, tako ili postoji neki drugi sistem? Isključivo tako. Moraju da imaju pravosudni ispit, a naravno da bi došli do pravosudnog ispita moraju da završe pravni fakultet, da imaju pripravnički staž dve godine, da polože pravosudni i tek posle toga stiču uslov da prođu prijemni ispit kod nas. To je taj jedan sistem koji nije nešto, da kažem, nepoznati. To većina zemalja u Evropi, ne samo zemalja članica Evropske unije, nego zemalja Evrope, ima pravosudne škole ili akademije, zavisi kako se kod koga zove, i svi prelaze već na taj jedan sistem da
kroz selekciju i obuku vrši se taj prvi izbor, ali i da postoji i kontinuirana obuka ovih koji su nosioci pravosudnih funkcija. Šta kažu polaznici, šta im je najznačajnije u obrazovanju na Pravosudnoj akademiji? Da li je to praksa, mogućnost da putuju, da vide kako to izgleda u drugim zemljama i brojnim institucijama? Pa, najznačajniji deo njima svakako je ta praksa i ta mogućnost da oni imaju, da kažem, jedan na jedan mentora. Znači, oni imaju 8 meseci mentora u građanskom odeljenju, sudiju građanskog odeljenja parničara i onda 8 meseci prolaze jedan program sa njim, dobijaju određene zadatke, sudija prati intenzivno njihov rad i na kraju svakog segmenta obuke kod mentora, mentor daje svoje mišljenje i ocenu. Da spomenemo i jedno lepo takmičenje koje je održano, odnosno završeno 16. decembra u prostorijama Ustavnog suda. Dakle, to je veliko finale Temis 2022 takmičenja i ovogodišnji pobednici su takmičari iz Rumunije. Kako se Srbija plasirala? Koje mesto je zauzela? Takmičenje je bilo ove godine u Srbiji, zahvaljujući tome što je prošle godine naš tim pobedio na tom takmičenju. Inače, to je takmičenje u okviru mreže pravosudnih škola i akademija u kojoj su zemlje članice i zemlje kandidati. Mi smo tu kao zemlja kandidat i zemlje kandidata posmatrači i prošle godine je naš tim pobedio kao izraziti favorit su pobedili, tako je žiri bar rekao, da nije bilo nikakve dileme ko je prvi. Naš tim je pobedio i zahvaljujući tome po prvi put se desilo u istoriji tog takmičenja da i zemlje posmatrače, odnosno zemlje kandidata za članstvo EU se organizuje, tako da je ove godine to finale bilo kod nas. Ove godine naš tim je isto tako prošao jako dobro. Dobili su posebnu pohvalu od žirija u kvalifikacijama. Su dobili posebnu pohvalu za oralno usmeno izlaganje, pošto oni imaju pisani deo i onda pred žirijem rade jednu simulaciju postupka, izlažu i tako dalje. Naši su dobili tu posebnu pohvalu. Ove godine takmičenje trajalo 7 dana. Počelo je u ponedeljak u Vrhovnom kasacionom sudu i tom prilikom se isto zahvaljujem i Vrhovnom kasacionom i na prostoru koji su dali. Onda smo 2 dana je takmičenje bilo u Institutu za kriminalistiku, koristili smo taj prostor, gde opet isto i njima hvala. I na kraju je finale i proglašenje pobednika bilo u Ustavnom sudu u prisustvu predsednice Ustavnog suda i u prisustvu predsednice Vrhovnog kasacionog suda, što je jedna vrsta posebnog priznanja i tim mladim takmičarima. Bili su iz Rumunije, Holandije, Austrije, Nemačke, timovi Češke, Francuske, tako da su to takmičenje bilo jako intenzivno. Ali su učesnici bili zadovoljni i gostoprimstvom u Beogradu. Svakako i organizacijom. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vam na pozivu. Nenad Vujić.